Pozdrav svima, moje ime je Vladimir i u ovom videu daću vam veoma kratku najavu i očekivanje od utakmice Pjunik Crvena Zvezda. U suštini, ovo je formacija koju bih ja izveo na teren. Ne kažem da Stanković će uraditi isto, međutim, evo samo da dam nekoliko objašnjenja zašto. Na golu naravno Borjan, to je neupitno, naš najbolji golman. Bekovski par, ja bih se odlučio za Srnića i Gobeljića. Iako Gobeljić je veoma često osporavan, često i sa razlogom, međutim imao nekih i veoma solidnih i dobrih partija, tako da obzirom da je levi bek veoma deficitarna pozicija, ja bih stavio njega na levu stranu, zato što mislim da trenutno najbolje će se snaći tu. Na desnu stavio bi Srnića iz prostog razloga, mislim da može da govori zadatku, posebno protiv ovakvog protivnika, a po potrebi može da igra u sredini kao zadnji vezni, malo ofanzivnije ili na bilo kojoj drugoj poziciji u ovom delu terena. Dragović i Raković kao centralni bekovi. Dragovića bih verovatno izvao na nekih 60 minuta, možda čak i na poluvremenu. Preiskusen igrač, ne vjerujem da će dopustiti neku glupost da primi neki karton, međutim, ukoliko bi se to desilo i onda u prvom meču sljedeće runde, ako dobije još jedan, rizikovao bi znači da ne igra u posljednjem meču, tako da izveo bi ga malo i da se odmori također. Sezona je tek počela, ali držati svežinu u timu je zaista potrebno. Zadnjeg veznog stavio bi se Sanoga. Također ne mislim da ima neke velike potrebe imati snažnog zadnjeg veznog u ovom meču, međutim Sanogu treba da se vrati u proces konstantnog igranja utakmica i mislim da je ovo prava situacija za njega. Eventualno u toku meča, ukoliko zatreba, lako može da se promijeni formacija da Sanogu pređe na centralnog beka i da Srnić i Gobeljić igre kao wing backovi, tako da bi se mogla i kompletna formacija malo izmijeniti. Međutim, za sada stavit ćemo kao zadnjeg veznog. Dva centralna vezna, Kangwa i Kanga. Deluje da to za sad oni veoma dobro rade i da se Kanga dosta podredio timu i ekipi, što je veoma dobro. Međutim, jednog od njih bih verovatno u toku utakmice zamijenio, posle dao šansu možda Stankoviću ili verovatno njemu. Kao krila, tu bi bilo Bukari na desnom boku i Katai na levom. Naravno, Katai tok utakmice može da menja poziciju, da ulazi u sredinu i šta god, on ima veoma velike repertoare šta može da uradi, tako da oficijalno bio bi tu na levom uz levu out liniju, ali mislim da bi on veoma često ulazio striktno u sredinu, tako da vidjet ćemo. Od početka meča kao napadača stavio bi Pavkova, zato što zaista ima dobar početak sezone i zašto da ne, treba iskoristiti to. U toku utakmice vjerovatno bih pružio šansu možda Ohiju, Ibrahimu ili možda čak Benu, zato što deluje mi da se uskoro oprašta od Zvezde, tako da dati mu još koju priliku da učestvuje u utakmici, možda čak i da postigne neki gol i da podeblja taj rekord koji je postavio, zašto da ne. Također, kako utakmica bude odmicala, Mitrović može dobiti šansu uz lijevu liniju možda umjesto Kataija. U suštini, to je to. Ono što očekujem da Zvezda dobije nekih možda 3-1, 4-1. Zašto smatram da Pjunik može dati gol? Iz prvog razloga nisu oni sasvim slučajno ovdje. Drugi razlog, ne možemo da podcijenimo odbranu Crvene Zvezde koja može se desiti da kiksne. Znači, bilo koji od ovih fudbalera trenutno na terenu koji su zaduženi za defanzivne zadatke, sećamo se mnogih utakmica, mogu da greše. Znači, to može biti neka kratka lopta povratna do golmana ili neka lopta sa strane poprečna koja može biti presečena ili
neka se desi centaršut sa strane da preuzimanje igrača na centaršutu nije dobro ili neko zakasni ili ne vidi igrača iza, tako da eto, dao bih malo prostora odbrani Zvezdi da može napraviti grešku i maksimalno jedan pogodak da može da postigne Pjunik. A od Zvezde s druge strane očekujem da postigne 3, možda čak i 4 gola. Kako bi se utakmica mogla odvijati, nisam siguran iz prostog razloga što ne vjerujem da će Pjunik krenuti ultra ofenzivno. Oni su svakako ispali, sa tim se pomirili. Ono što oni mogu da urade je da pokušaju da možda postignu jedan počasni gol ili eventualno da izvuku remi nekom strpljivom igrom. Međutim, Zvezda juri koeficijente, svaka pobjeda je važna, tako da mislim da će Zvezda od početka utakmice da manje više kontroliše utakmicu, dešavanja na terenu, tako da očekujem da postigne par pogodaka svakako. Eto, to bi bilo od mene za ovu najavu. Ne znam šta bi drugo rekao, sve osim pobjede Zvezde sa 2 gola razlike bi možda bilo optimalno, ako bi odigrali baš dobru utakmicu, obzirom i na put i na sve. Ako bi baš dobro odigrali i pobjedili sa 3-4, to bi već bilo na nivou prošle utakmice. Eto, toliko. Ovdje imamo s lijeve strane Rodića, Ivanića i Pešića. Rodić ne igra zbog kartona, Ivanić i Pešić nisu tu zbog nekih lakših povrede ili tako nešto, nisam siguran, uglavnom vidim da nisu na spisku putnika. Ko bi još eventualno mogao dobiti šansu u toku utakmice? Eto, kao što rekoh, možda Dragović i Milunović da zamijene mesta. Dragović i Milunović. Eventualno možda Krstičić sa Novo tokom meča. I nisam baš siguran da li će Kataj odigrati cijelu utakmicu ili ne, ali zašto da ne. Tako nešto bi moglo prilike da izgleda, eventualno Mitrović umjesto Kange ili Kangve tokom meča, čisto da veoma je bitno da cijeli igrački kadar ima dovoljno minuta u nogama i iz tog razloga, ne rezultatskog, pošto ne mislim da će Zvezda išta da juri na ovom meču, iz čisto takmičarskog razloga zbog prvenstva i svega, promijenio bih par igrača tokom meča. Eto, toliko od mene i velik pozdrav.